Amerika protiv primjene rezolucije Ujedinjenih nacija 1244. Escobar pokazao pravo lice. Vašington protiv povratka srpskih snaga na Kosovo i Metohiju. Specijalni predstavnik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar rekao je da se Sjedinjene Američke Države kategorički protive povratku srpskih snaga na sever Kosova i Metohije. Mi to kategorički odbacujemo. Mi to uopšte ne podržavamo, rekao je Escobar u intervju za Radio Slobodna Evropa, odgovarajući na pitanje novinarke o najavi Beograda da će tražiti od KFOR-a povratak srpske vojske na sever Kosova i Metohije. Na pitanje kakav bi bio odgovor Sjedinjenih Američkih Država ako bi Beograd zaista poslao vojsku na sever Kosova i Metohije, Escobar odgovara da ne očekuje da će se to zaista desiti.